se ovde stavili u interes politike i rade u interesu politike i vrši pritiske na određene zastupnike. To i građane ovog kantona, to ne smijemo dozvoliti. Mi se moramo obračunati sa svim onima koji imaju bilo šta nepošteno, nezakonito i tako dalje. Nebitno da li su oni neki direktori ili ne znam ti ko. Iz tog razloga ja vas sve pozivam. Ovde je interes vaše i naše i sve djece ovog grada i ovog kantona u pitanju. Ne smijemo dozvoliti da neko zloupotrebljava i da maše tamo. I kaže, ja sam najveći ekspert, sve najbolje kad sam ja bio jedino dobar vozač u ratu, jer sam ga ja zaustavio kao policajac i bio je dobar vozač za hač. Jedino je to znao rad. I nisam ovo htio govoriti kad je bilo aktuelno, jer nisam htio da zloupotrebljavam govornicu, da iznosim neke stvari. A sad hoću. I mandat mu je drugi bio mimo procedura, i to jedino u Bosni i Hercegovini urađeno uz jedu u kantonu. Takvi nam ne trebaju kojima ćemo pogodovati, pa da onda pogoduju, oni sklanjaju neke predmete. Moj predmet niko nije da ne treba slon, sve što imaju za mene treba odmah da me procesuiraju i za mene i za svakog građana. I evo, pokušali su sa svih strana udaraju, ali do koraha u ovim džepovima nema, ne mogu ništa. Izvještaj ćemo podržati, ali ne zbog kvaliteta izvještaja, nego zbog toga što ga ne možemo sad promijeniti. A novom komesaru čestitam i nadam se da će pokazati šta je profesionalna policija. Hvala.